Poštovani gledalci, pratite vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Jutros je na centru Vojke izgoreo autobus saobraćajnog preduzeća Lasta Srem koji prevozi putnike na trasi Krnješevci Stara Pazova sa polaskom u 5 časova i 10 minuta iz Krnješevaca. Havarija se desila ujutro oko 5 časova kada je autobus krenuo iz garaže u Krnješevce na početnu stanicu u okviru svoje redovne linije Stara Pazova-Krnješevci. U centru Vojke vozač je primetio da nešto nije u redu, okrenuo autobus nazad i izašao čim je motor u zadnjem delu vozila počeo da dimi. Pokušao je da ugasi vatru, ali bez uspeha, a požar je ugašen intervencijom vatrogasne brigade u Staroj Pazovi. Na sreću nema povređenih jer u trenutku nesreće u autobusu nije bilo putnika. Direktor Laste u Staroj Pazovi Zoran Tomašević je odmah bio obavešten o događaju i izašao na lice mesta. Kaže da je autobus 2010. godište i da je uredno prošao tehničke preglede. Pretpostavlja se da su se zapalile elektroinstalacije, ali tačan uzrok požara biće utvrđen daljom istragom. Konstrukcija izgorelog autobusa je stajala ispred škole otprilike do pola deset kada je sklonjena, a saobraćaj u tom delu mesta u potpunosti normalizovan. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je u intervju ruskom novinaru Vladimiru Sovovijevu za YouTube kanal Sovovijev Live, koji je danas objavljen u celosti, a čije su dosad neobjavljene delove prenele ruske agencije, da je Srbija zaista na evropskom putu, ali da neće pokvariti odnose sa Rusijom. Vučić je u intervju objavljenom u oči njegovog susreta sa ruskim predsednikom Vladimirom Putinom rekao da iz Evrope razni politički subjekti dele lekcije i da su mu jednom čak rekli da ne treba tako glasno da govori o uspesima Srbije. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas u Beogradu sa specijalnim predstavnikom Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine i druga regionalna pitanja Zapadnog Balkana Miroslavom Lajčakom. Lajčakova poseta Beogradu, a zatim i Prištini, dolazi nakon debate Saveta Evropske unije o dijalogu, ali i nakon još jedne neuspešne runde razgovora Beograda i Prištine u Briselu. Na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje trenutno se nalazi 482.000 osoba i to je najmanji broj nezaposlenih u protekle dve decenije, izjavio je danas Tanjugu direktor Nacionalne službe zapošljavanja Zoran Martinović. On kaže da je samo u prvih 10 meseci ove godine 191.000 osoba koje su bile na evidenciji našle posao, što je za 9,1% više nego prethodne godine. Većina tačaka na 14. sednici Skupštine opštine Stara Pazova, koja će biti održana sutra, odnosi se na rebalanse budžeta mesnih zajednica i javnih preduzeća i ustanova, shodno novom rebalansu budžeta osnivača opštine Stara Pazova, koji je usvojen na prošloj sednici. Tako su mesne zajednice, javna preduzeća i ustanove usaglasile svoje finansijske planove sa iznosom odobrenih apropriacija na osnovu novog budžeta opštine. Važna tačka dnevnog reda je i pretres odluke o usvajanju projekta javno-privatnog partnerstva za poveravanje komunalne delatnosti održavanja lokalne putne infrastrukture. Vlada Srbije odobrila ovaj projekat po kome bi u narednih 5 godina putna mreža na teritoriji opštine Stara Pazova bila rekonstruisana i održavana u sklopu ovog projekta. Na dnevnom redu je izmena plana generalne regulacije Nove Pazove, razrešenje i imenovanje jednog člana školskog odbora škole u Vojki i odbornička pitanja i odgovori. Na sinoć održanoj sednici opštinskog odbora Srpske napredne stranke, koja je imala samo jednu tačku dnevnog reda, iznet je predlog Skupštine da se i u narednom predsjedničkom mandatu bezrezervna podrška da sadašnjem predsjedniku Aleksandru Vučiću. Među članovima opštinskog odbora najveće stranke u Srbiji ovaj predlog je jednoglasno prihvaćen. Sednica Skupštine Srpske napredne stranke biće održana u subotu 27. novembra sa početkom u 10 časova u hali sportova na Novom Beogradu, a sednici će prisustvovati i 20 delegata iz redova opštinskog odbora SNS-a. Svečani deo sednice biće upriličen istog dana u Beogradskoj areni.
Broj testiranih na COVID-19 u Staropazovačkoj opštini beleži pad, a samim tim manji je i broj pozitivnih na virus, istakla je za radioteleviziju Stara Pazova direktorka Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj i doktorka Snežana Tabaković. Na dnevnom nivou u COVID-ambulanti bude testirano do 60 pacijenata, a pozitivan nalaz dobije manje od 30 sugrađana. Danas je, na primjer, testirano 55 osoba, od kojih 16 ima COVID. Produžen jesenji raspust daje pozitivan efekat, ističe doktorka Tabaković, jer se i kod dece smiruje situacija sa zaražavanjem. Vakcinacija se ubrzava. Na kompleksu Pazovačkih bazena dnevno podele oko 300 vakcina, dok je odziv stanovnika Podunavlja, koji se od prethodne nedelje vakcinišu u Starim Banovcima, također dobar. Dnevno podele preko 100 vakcina. I dalje je najveće interesovanje za treću dozu cepiva. Na punktovima za imunizaciju raspolažu sa 3 vakcine Sinopharm, Pfizer i Sputnik V. Svi oni koji treba da prime narednu dozu AstraZeneca, koje trenutno nema, mogu kontaktirati medicinsko osoblje na pazovačkim bazenima i prijaviti se za ovu vakcinu, koja pri otvaranju jedne bočice iziskuje 20 zainteresovanih. Do kraja mjeseca biće završena i vakcinacija protiv sezonskog gripa. Na raspolaganju građanima Staropazovačke opštine je još oko 500 doza, kako trovalentnih, tako i četvorovalentnih vakcina. Punkt na bazenima radi svakim radnim danom i subotom od 8 do 15 časova, a ambulanta u Starim Banovcima ove nedelje vakciniše od 13.30 do 20 časova. Po nalogu komunalne inspekcije, ekipe javno-komunalnog preduzeća Čistoća su danas izašle na teren da očiste divlju deponiju na vojnom putu u Novoj Pazovi kod Fazanerije. U pitanju je velika količina komunalnog, ali i građevinskog otpada. Prema proceni zaposlenih, u ovom preduzeću oko 30 tona smeća. Na otklanjanju ove količine otpada radit će se i sutra. Prema rečima Zorana Kostića, šefa mehanizacije u Čistoći, na istom mestu divlje deponije se stalno ponavljaju, a ove godine su već jednom čistili. Kako bi se izbjegle ovakve slike, iz javno-komunalnog preduzeća apeluju na građane da ne bacaju smeće na mesta koja nisu predviđena za to, a u slučaju veće količine otpada iz domaćinstava isti mogu odneti na gradsku deponiju uz određenu nadoknadu. Sutra 24. novembra od 8.30 do 16.30 u Novim Banovcima bez električne energije ostaju potrošači u sljedećim ulicama: Radničkoj, ulici Vrtlarskoj, Veljka Vlahovića, ulici Vinogradarskoj i ulici Zemunskoj od Vinogradarske do kućnih brojeva 62 i 67. U Staropazovačkoj biblioteci Dositej Obradović sinoć je održana promocija najnovije knjige Milene Severović-Gašparić Kuća na krfu. Ona piše i za decu i za odrasle, a najviše inspiriše cveće, ljubav, sloboda i prolazno života. Na promociji knjige Kuća na krfu prisutni su bili očarani jakim emocijama u njenim delima, koja nastaju već 30 godina unazad, koliko Milena piše. Dugogodišnja prijateljica i koleginica Gordana Vujanović, profesorka srpskog jezika i književnosti, govorila je sebi omiljene stihove iz knjige i posebno je istakla da za 15 godina njihovog intenzivnog druženja Milena je načitana, produhovljena i nenametljiva osoba od koje se može puno naučiti. Milena je inspiraciju za ovo delo našla u brojnim letovanjima koje je na krfu provela sa porodicom, te je rešila da lepote tog ostrva pretoči i u stihove. Kako kaže, fascinirana je dobrotom i srdačnošću tamošnjih ljudi, kao i ostrvom Vido i plavom grobnicom. Ono što njoj predstavlja izuzetan podvig je to što je prevela 150 najlepših pesama nemačkog nobelovca Hermana Hesea u zbirci koja nosi naziv Slikareva radost. Ujutru nas očekuje slab mraz, u nižim predelima magla ili niska oblačnost koja ponegde na zapadu zemlje može se zadržati i prepodne. Tokom dana malo i umereno oblačno sa dužim sunčanim periodima, osim na istoku zemlje gdje će se zadržati oblačno vreme. Jutarnja temperatura od minus 4 na severu do 6 na istoku, a maksimalna dnevna od 4 do 9 stepeni. Poštovani gledaoci, bile su to vesti za utorak 23. novembar. Ostanite i dalje u sadržaje Radio Televizije Stara Pazova.